Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Danas nešto posle 14 časa u ulici Kralja Petra I u Staroj Pazovi smeru ka Inđiji dogodila se saobraćajna nezgoda u kom su učestvovala dva vozila staropazovačkih registracija. Nema povređenih lica, nezvanično saznajemo da su udare došlo kada vozač Ford Fiesta nije ustupio pravo prvenstva prolaza vozača automobila marke Audi. Trgovinski lanac Lidl otvorio je danas svoje prodavnice u Beogradu i još 11 gradova u Srbiji, a ukupno je otvoreno 16 prodavnica. Na svečanosti u Beogradu ispred prodavnice u ulici Vojislava Ilića, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je Lidl u Srbiju uložio 205 miliona evra i da je zaposlio 1500 ljudi. Ovo nisu obične prodavnice, istakao je Vučić i dodao da nemačka kompanija sa sobom donosi svoju organizaciju rada, a građani će imati mogućnost da biraju jeftinije i kvalitetnije proizvode. Prodavnice Lidl su otvorene i u Boru, Nišu, Kragujevcu, Zrenjaninu, Leskovcu, Novom Sadu, Smederevu, Somboru, Subotici, Užicu i Šapcu. Vučić je podsjetio da su rad Lidla uključene naše firme, njih 200, i da će se na policama ovog lanca širom sveta naći naši najkvalitetniji proizvodi. Staropazovački Rotary klub nastavlja sa realizacijom akcija koje se tiču napređenja kvaliteta obrazovanja. Predstavnici Staropazovačkog Rotary kluba učenike 4. razreda osnovne škole Vera Miščević u Belegišu darivali su sa dva računara i kompletom knjiga ne bili obogatili fond školske biblioteke. Među prioritetnim oblastima delovanja pomenutog Rotary kluba jeste obrazovanje. Akcije ovog tipa realizovane su još nekoliko škola Staropazovačke opštine. Rotary klub u Staroj Pazovi u toku svog 10-godišnjeg postojanja realizovao je niz humanitarnih aktivnosti koje su pored obrazovanja doprinjeli unapređenju zdravstva i ekologije. 12. defile prijateljstva u cilju jačanja prijateljstva, razumevanja među ljudima, ljubavi prema sredini u kojoj žive održao se danas okupljanjem učesnika u gradskom parku i šetnjom ulicom Karađorđevom do centra grada, ulicom Svetoslavskom do zgrade opštine i do trga doktora Zorana Đinđića, gde je bio organizovan kulturno-umetnički program i posluženje za prisutne. Organizatori su Društvo za afirmaciju invalida Feniks i Udruženje paraplegičara Fruška Gora Sremsa, više su organizatora, a pokrovitelj lokalna samouprava. Sutra u Staroj Pazovi od 8:30 do 14:00 bez struje će ostati sledeće ulice: Jovana Popovića, Kalinč Jakova, Janka Kralja, Žarka Zrenjanina. Sutra od 9:00 do 12:00 u Novoj Pazovi bez struje ostaju sledeće ulice: Omladinska, Svetosavska, Veljka Vlakovića, Ive Andrića, Vladimira Rolovića, Vojvode Stepe Stepanovića, Janka Čmelika, Branka Ćopića, Partizanska, Mihajla Pupina, Veljka Lukića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Promocija knjige Jaroslava Kiše iz Stare Pazove pod nazivom U prolazu održana je 10. oktobarske večere u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Na promociji su pored autora govorili lektor knjige Zlatko Paško i profesorka srpskog jezika i književnosti Dijana Dragin. 100 pesama objavljene su u zbirci koja nosi naziv U prolazu. Autor iste je 44-godišnji Jaroslav Kiš iz Stare Pazove. Ključ sna zatočenih sopstvenih misli, Ostao sam budan i drugi naslovi Kišovih pesama govore o svemu onome što doživimo u prolazu. Pored ove, Kiš je objavio još dve zbirke poezije Izvan svakog zla i Glas urbanog buntovnika, a njegove pesme su prevođene na engleski, slovački i nemački jezik. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove bez prevelike muke plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije nakon što su sinoć na svom terenu pobedile ekipu Leskovac 98 rezultatom 3:0. Strateg Jedinstva Jovo Caković na teren izveo drugu postavu i pružio priliku mlađim igračicama koje ne dobijaju često priliku da odigraju od početka do kraja utakmicu. Jedinstvo je opravdalo ulogu favorita i zaslužene u četvrtfinalu Kupa Srbije. Njih već za dva dana očekuje nova utakmica u Superligi Srbije. U subotu će od 19:00 na svom terenu odigrati utakmicu protiv UBA.
Najbolji srpski teniser Novak Đoković pobedio Italijana Marka Čekinata sa 6-4 i 6-0 u setovima i plasirao se u četvrtfinale Mastersa u Šangaju. Đoković se revanširao 21. teniseru planete za poraz u ovogodišnjem četvrtfinalu Roland Garrosa i ubedljivom igrom prošao za samo 71 minut. Naredni rival bit će mu južnoafrikanac Kevin Anderson. Meč je na programu sutra. Sutra ujutru po kotlinama i visoranima jugozapadne i južne Srbije mestimična magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, samo u Timočkoj krajini umereno oblačno. Najviše dnevne temperature sutra od 21. do 25. podeljka. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.